braće Jurčeviće, po imenu Krivorog čeka ga Zeljko, braće Škaljo, a 11. burba, 11. par, Bik po imenu Mitraljez, naziv Fadel Čelavića i Kukan Muhameda Jozovića. Ovo će biti kratko i slatki znak. Ovo ide direktno krivo. Ovo moj kija zvijeti. Ovo mora imati tur. Kikriki košpice, jeli kikriki rasta u Futevića? Domaća. Ma neće sad nikad. Kikriki iz domaće. Zenica. Najbolje vam bilo, maksimalno prije. Ko? Pa ja sam udavio. Šta kaže Kike? Lagano i jedan i drugi. Ma meni je drago. Stavio se novčanik. Publiko,